U spomen kompleksu Sremski front pored autoputa bit će održana državna ceremonija polaganja venaca i odavanje pošte povodom obeležavanja 79. godišnjice od proboja Sremskog fronta. U okviru obeležavanja ove istorijske epopeje koja je najavila i označila kraj Drugog svjetskog rata, bit će održan i pomen u crkvi Stevana Štiljanovića. Nakon polaganja venaca državnih i vojnih delegacija kao i predstavnika udruženja koja neguju istorijske tradicije, prisutnim će se obratiti predstavnici vlade, Subnora, Srbije i opštine Šid, a bit će izveden i prigodan kulturno-umetnički program. Na ovom istorijskom stratištu je tokom 175 dana borbi stradalo 13.500 boraca, a kraj fronta je bio 12. aprila 1945. Po završetku državne ceremonije prisutni će moći da obiđu Aleju časti gdje su imena postradalih i posete Muzej Sremskog fronta.